U 2018. godini ukupna strana ulaganja u Bosnu i Hercegovinu su iznosila oko 468 miliona dolara. U prvoj polovini 2019. godine direktne strane investicije su iznosile više od 336 miliona dolara, što predstavlja povećanje od skoro 54% u odnosu na isti period u 2018. godini. U proteklih 20 godina su se proizvodni i bankarski sektor pokazali kao najatraktivniji za međunarodne investitore, a u najznačajnije zemlje investitore ubrajaju se Austrija, Hrvatska, Srbija, Slovenija i Nizozemska. S druge strane, mnogobrojna dijaspora i dalje svojim doznakama pomaže ne samo svoje porodice, nego i Bosnu i Hercegovinu. Procjena novčanih doznaka iz inostranstva za 2018. godinu iznosi oko 2 milijarde dolara. Prema podacima Centralne banke, Bosni i Hercegovini u prvoj polovini 2019. godine je iz inostranstva doznačeno oko 734 miliona dolara, što predstavlja povećanje od 2% u odnosu na isti period prošle godine. Najveći iznos doznaka stigao je iz Hrvatske, Srbije, Njemačke i Austrije. Prema podacima Ujedinjenih nacija za 2018. godinu je u poređenju sa ostalim zemljama regije u Bosni i Hercegovini zabilježen najniži nivo direktnih stranih ulaganja. Daleko ispred nas su i Crna Gora, Sjeverna Makedonija te Hrvatska, a regionalni lider je Srbija sa više od 4 milijarde dolara stranih investicija. Među zemljama regije su uočljive značajne razlike u iznosu doznaka iz dijaspore. Tako su najveći priliv doznaka iz inostranstva u 2018. godini imale Srbija sa preko 4 milijarde dolara i Hrvatska sa skoro 3 milijarde dolara doznačenih sredstava. Ovi brojevi se uslijed iseljavanja stanovništva iz regije iz godine u godinu povećavaju. Jedan od ključnih elemenata u razvoju Bosne i Hercegovine jesu ulaganja dijaspore, koju bi trebalo posmatrati kao važnog poslovnog partnera naše zemlje. Vrijeme je da dijasporu prestanemo doživljavati kao izvor doznaka, transfera novca i kratkoročnih rješenja, već da je počnemo uvažavati kao izvor dobrih investicija.